بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد. من كذا بيلو يوتشي كذا مودا بيو زادني بوت كود واس. A obzirom da je meni bilo kuće, nadam se da i vama. Stoga sam donio ove dvije hedije da dadnem onome ko mi kaže šta sam prošli put pričao. Brr, ashab. Evo, brat dole ovaj zadnji nije bio na tom drsu, on ne zna sad šta sam, o čemu sam ja pričao. Znači moraš reći nekom ko nije bio tu da on razumije otprilike o čemu sam ja pričao. Jednu rečenicu. Pa neke najpoznatije odlike ashaba. Guru. A, pričao sam ove, ljubav prema poslaniku sa sela. Ništa, tebi pripada nagrada. Kur'an i mir je ispod jednim uslovom. Da se ovaj Kur'an pročita jednom. Znači, ne na oko da ga staviš negdje tamo, nego da ga pročitaš, inša Allah, barem jednom u životu. Ili ako ćeš ga ti dat nekom hedije, da onaj, halali, da ti onaj usloviš njega, tom kom je dadneš ovu hediju, da ga on jednom pročita, inša Allah. Daću hediju, pošto imam tako. Tamamo da ti dadi nekom hedijel, dadi ovaj uslov, jel, da kažeš mu barem jednom u svom životu ovako nekad, jel, kad negdje nekog čekaš ili ovaj Kur'an nagodan da ga staviš negdje onaj uđet blizu i tako. Hajde, šal, to smo riješili hedijel. Jel, govorio sam prošli put ovdje ljubav ashaba prema poslaniku, sallallahu alaihi wa sallam, jel, kako su oni iskazivali svoju ljubav. Danas vam govor zašto su oni voljeli poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, jel, zašto su ga toliko voljeli? Koji je razlog zbog kojeg su oni njega toliko voljeli? Ima jedan krucijalni razlog, a to je osobine poslanika sa sebe. Inače, zbog osobina ti čovjeka i zavoliš. Nemoguće zavoliti nekog, vidiš nakon nekog i zavoliš ga. Ne, ne, ne. Zavoliš insana i postane ti drag nakon nekih postupaka prema tebi. Zavoliš ga iz raznih postupaka koje on napravi prema tebi, ti ga osjetiš da je on blizak tvom srcu. Tako se ashab zavolio poslanika sa sebe. Ali prije govora o ljubavi ashaba prema poslaniku sa sredom, odnosno razlog zbog kojeg se njega voljela, to je neke od njegovih osobina. Moram kazati da je, kada je gospodar svjetova stvorio milost, stvorio je na 100 dijelova. Znači da je milost stvorena u 100 dijelova i da je jedan dio te milosti spušten na zemlju. Znači milost gospodara svjetova spuštena je jedan samo dio, 1% te milosti na dunjaluk. Od tog jednog 1%, sva ova milost koju ti vidiš na dunjaluku, to je taj 1% samo. E sad mene zanima koji je glavni dio u taj 1%. Znači ti vidiš da je majka izuzetno milostiva prema svom djetu, vidiš čak da je životinja milostiva prema svom mladunčetu. Vidiš mnoge milosti oko tebe okružu, vidiš rahmet insana prema insanu kojeg ne zna, jel, pa te zadivi neki postupak. Vidiš rahmet insana prema životinji i tako. Mnoge te stvari zadivi i ti kažeš da je milostiv, samilostan prema onome što ga okružuje. Ta milost koja je na dunjaluku, mene zanima koja je najveća. Sad iniju da podijelim, ovaj 1%, gdje je sadržana najveća ta milost? U čemu se ogleda najveća ta milost? U dvije stvari. U dvije stvari, a to je, gospodar svjetova generalno kad je poslao poslanike, sve je objavio po njima knjige, to je njegova milost prema nam. Međutim, mi nismo zatekli Nuha alejhi selam. Nismo zatekli ni Musa, ni Ibrahima, ni ostale poslanike, odnosno većinu poslanika nikad nismo ni zatekli. Šta više, nismo zatekli ni ovog poslanika zadnjeg, ali nam je pripala ta čast da se pripišemo njemu. Svi oni prethodni poslanici i sve one objave koje Allah poslao, su Allahova milost, upadaju pod na 1%. Ali najveća milost koja je ikad poslana je poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Znači da je on, njegovo poslanstvo, njegova pojava na dunjaluku, predstavlja krucijalnu milost cijeli dunjalučke milosti. Ona je glavnica. Njegovo poslanstvo. Njegov boravak na dunjaluku je glavni. Iz tog razloga želim da govorimo o njemu. Odnosno o njegovoj milosti. On sam je milost. Allah u Kur'an nam to potvrđuje i kaže وَمَا يَوْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. A mi te nismo poslali osim kao milost svim svjetovima, svem onome što je živo. رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Džinskom svijetu, ljudskom svijetu, svima. Milostiv si ti prema svakom. Rahmeten lil alamin. Ali poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam,
kao što je došlo u hadisu kod Taberanija i Hakima, a šejh Albanija ocjenio hadis kao sahih, kaže, ja sam podarena ili darovana milost. Poslanik sa svema za sebe kaže, ja sam vam hedija u obliku milosti. Sav moj život je milost. E da pogledamo poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, odnosno neke primjere koji nam ukazuju na njegovu nevjerovatnu i ogromnu milost, kako prema djeci, tako prema odraslima, prema njegovim suprugama, pa čak prema njegovim neprijateljima. A ono što je posebno bitno, prema ljudima griješnicima. Kako se poslanik sallallahu alejhi ve sellem postavljao prema onima koji su griješnici? Ti danas vidiš da kad musliman vidi drugog muslimana, govorimo dva vjernika, praktičara, da je ovaj počinio neki grijeh, na'udzubillah. Ovaj drugi ga odmah padne u njegovim očima i iziksira ga, kažu, prekriži ga skroz, nema ga, ne postojiš. Ako slučajno mu kaže nešto, brate, pojedamo se i tako, a'udhu billah, gdje ćeš to uraditi? Što si to tako uradio? Bojiš se ti Allah i tako dalje. Ali vidiš ti na reakciji njegovoj da on tebe, baš nije on toliko saglasan prema tebi. Je li kad se desilo da je poslaniku, sallallahu alaihi ve sellem, neko tako došao i priznao mu neki grijeh? I kako je poslanik reagovao? Svi kao o tom razmišljaju. Desavalo se da poslaniku, sallallahu alaihi ve sellem, dođu ljudi i priznaju mu velike grijehe, mali grijeh. Kako poslanik sa sebom reaguje? Poslanik zna da nije cilj da on pokaže svoje znanje pred nekim. Nije cilj da se prikažeš kao bogobojazan pred nekim. Nije cilj da pokažeš ti bolji od nekog. Nego je cilj da onog drugog, drugu stranu navedeš na put istine. Navedeš na put popravka, da ga popraviš. To je cilj. E iz tog razloga je poslanik sa sebom skroz drugačije nastupao od ovih današnjih sana koji nastupaju čudno. Čudno prema griješnicima se postavljaju. Pa čak prema onim ljudima, jel, vjernici, praktičari, ti ušao sad u Allahu vjeru, vratio se, Allah ti se smilovao i tako. Na sve druge ti gledaš koda su mali, mravi odnosu na tebe, mašala, ja sam se uputio i tako. Nije tako, hvala. Nemoj misliti to što danas ti padaš Allahu na sreću, da sutra te gospoda svjetova neće iskušati iz tvog srca povući uputu i da ostaneš u zabludi. Nemoj nikad biti od onih koji se šta uzdižu nad nekim koji ispod njega u vidu da čini grijehe ili da padne malo. Evo uvijek gledaj te ljude očima samilosti i blagosti, sažaljenja i nade i dove za njih da će se popraviti. U tom slučaju, inša Allah, očekuj hajr. Za razliku od onoga ako se postavi prema čovjeku griješniku, jel, skroz drugačije, pa dođe, jel, mašla, vidi, ja nikada ovaj grijeh ne počinim. Vidi ga što radi. Nemoj to govoriti, znaj dobro da ova gruda mesa koju nosiš u prsima nije tvoja. Ne upravljaš ti sa njim. Kao što ti Allah dao i smilovao ti se da sad dođeš da klanjaš ovdje, da dođeš na predavanje, da slušaš nešto o Allahovoj vjeri, da sutra udjeliš nešto od sadake, da budeš pokoran svojoj majici i tako dalje, znaj dobro da ti to gospodar svjetova može povući srca. Ali uvijek imaj na umu da je uputa blagodat od gospodara svjetova, odnosno da je to jedna vrsta milosti od Allaha prema tebi. Druga vrsta milosti Allaha prema tebi, zbog koje moraš biti ponosan i morati biti drago, jeste da te Allah učinio sljedbenikom Muhammeda s.a.v. To znaje da je to čast za nas. Počast, posebna počast. Ljudi koji su bili iz Musaovog ummeta, Ibrahimovog, Nuhovog i tako, nisu imali ovu počast. Nisu mogli kazati, mi smo sljedbenici najčasnijeg stvorenja koje je kročilo ovom zemljom. Oni to nisu mogli kazati. Nama Allah dao tu mogućnost da to kaže. To znači što se sad ti rodio u ovom vaktu, poslije poslanika sa sebe, da budeš njegov sredbenik, to je milost Allaha prema tebi. Ali vidiš da je Allaha milost prema tebi ogromna, izuzetno, izuzetno velika. Prema nama posebno velika. Zašto? Mi smo sredbenici poslanika sa sebe. To nam je dovoljno, dovoljna čast i počast, jel, da sutra kad dođemo na sudnji dan, da se nekako osjećamo posebno. I danas se trebamo osjećati posebno. Zapamti, i danas se moraš osjećati posebno. I nemoj nikad, zapamti, izgubiti ponos da si musliman. Danas imamo falinku kod muslimana tu da vrlo često im se desi da ih je stid toga što su muslimani. Vrlo često im se desi da je stid toga što imaju neka obilježa islama na sebi. Desi se da sestra muslimanka nastoji da svoj hijab ukoncipira, jel, da može proći kod svakog. Jel. Da je niko ne kaže, ja vidi ove. Nego ona se tu tako narikta, jel, hijab, kao, ja, jesu dobar ovaj hijab, viš što je modern, fancy, pravo, jel, namačkarla se. Odnosno, ona ušla pod sortu, sviđa se svima, prošla, jel. Ne, to je dokaz pomanjkanja ponosa.
Kako kod braće muslimana, tako i kod sestara, jel? Činjenica se ti želiš nekom dodvorit, govori o tome da ti imaš veliku dozu kompleksa kod sebe. A mi na Balkanu ovdje imamo, mi smo inače poznati kompleksaše, Balkanca. Patimo tih kompleksa, vidi se to, jel? Uvijek nastavimo gledati u nekog drugog, jel? Kako on radi, tako i mi moramo, slijed nekog drugog i tako da. Nemoj to sebi dozvoliti. Ponos, zapamti, nek ti to niko ne iščupa iz srca. Ponos što si musliman, ponos što si sljedbenik Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Čast da nisi sljedbenik nekog tamo što skakuće negdje na nekoj pozornici ili trči po terenu, pa se on ošiša, jel, ovdje napravi crtu, pa sutra viš muslimana prvo crtu ovdje. Ne znam, aj, Arab, slijedi njega. Ne, ponos zato što slijedim poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. I ne mogu se osjećati inferiorno u odnosu na nekog drugog. Kaj, Arab, mene stid, halal će te, jel, to nije to što izgleda, znaš, ja sam hipik neki, zbog toga sam pustio brad. Ne, nije. Ja sam zbog toga što je tako, poslanik sa srnom. Ko je on? I kažeš ko je on. Znaj da su poslanika sallallahu alejhi ve sellem orientalisti, zapadnjaci, ljudi nevjernici ubrojali među ljude koji su imali najviše utjecaja na druge insane. Čovjek koji je u top 100 na prvom mjestu, poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Zato se mi stidimo nečeg onda. Zar ima mjesto da se stidimo, da ja to nave halalcite, mi bitamo i vamo. Obzirom da se mi nalazimo ovdje na ovoj vjetrometini, jel bi nam pušu vjetrovi sa zapada, pa imamo mi istoka dosta ovdje kod sebe i tako. Ne, mi hoćemo i tamo i vamo, ne može. Zapamati. Želim da budem samo tamo. I jedna zanimljiva stvar koja nam se nameće danas, čak od strane onih koji su muslimani, šta više onih koji podučavaju islamu, nameću nam nove jedne izraze, tendencije da nas odrode od arapskog jezika. Ste primijetili tu tendenciju djelovanja nekih pojedinaca? Kaže, preko sutra imamo sabornu molitvu. Preko sutra imamo šta? Sabornu molitvu. Poredajte se gdje? Ne u safove, nego u molitvene redove. Ovi izrazi, odakle su? Kršćanske, jel, iz njihovi izrazi, spalo. Hoće da nas odrode i od toga. Hoće meni tebi da kaže, a ti si nazadan kad kažeš džuma. Nemoj govoriti saf, ezan, nego koristi savremene izraze. Koristi savremenim izrazima, bit ćeš pametan. Arab nije tako. Sva pamet je u tome da koristiš ono što je poslanik sa srednjem koristio i radio. Da se ponašaš onako kako sam ponašao. Da budeš ponosan to što koristim arapske izraze. Jer zapamti, kad povuku oni crtu i uspiju te odroditi od arapske izraza, to je već, uspjeli su u prvoj fazi. Sljedeća generacija, onima će se zgrožavati arapski jezik. A ona tamo treća će pitati, jel, šta je namaz? Ali nemoj da mi budemo ova generacija na kojoj će se slomiti kola. Nego mi ponosno kažemo i čujemo naše, zašto? Zato što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naš poslanik. Zato što se dičimo njime. Drago nam je da je on naš poslanik. Ponosimo se tom činjenicom. I radimo onako kako on radio. I ne smatram da smo nazadni uopšte. Da kažem, vi ste nazadni, Arab. Vi slijedite ovaj vamo. Ljudi koji se povode za zapadom i tako. Zar nisi ti nazadan? Hudi čovjek. Ja slijedim najboljeg čovjeka na svijetu koji je hodio kroz ovom zemljom. Samim tim ne stidim se. I nemoj da te bude stid. Nemoj da te bude stid. Jer generacije koje su bile prije tebe i mene, toliko su žrtvovali za poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Od nas se traži puno manje. Traži se od mene, od tebe ovo. Niko nas ne pritišće, niko nas ne gura, ne dira. Nego samo ono što nam se dozvoljava ovdje. Ispovijedam ono što mi dozvoljava i zakon ovaj zapadni, i konvencije, i deklaracije, i sve ostalo. Imam pravo na slobodu vjeroispovijesti. Imam pravo da se ponosim činjenicom da je poslanik Muhammed moj poslanik. I imam pravo da ga oponašam. I time se diči. Ali nemoj dozvoliti sebi, jel da, zbog nekih vjetrova koji puhnu malo i tako, da poklekneš odmah i kažeš, Arab, jesi, to je iz 7. stoljeća i tako, to je nešto nazadno, mi smo sad u 21. i tako. Nismo. Zapamti ovo što oni broje godine i tako, ništa se nije promijenilo. Ljudska priroda je uvijek ista. Ljudska priroda se nikad nije promijenila. Mijenju se samo ovako ove okolnosti oko nas, malo tehnologija i to, a ljudska priroda ostaje ista. To zapamti. Ele, nek u tebe uvijek bude u srcu, a, Rasulullah, sallallahu, moj poslanik, moj poslanik. Njegove osobine koje on imao, poslanik sallallahu, iskazivao milost prema ashabima,
prema suprugama svojim, prema djeci, prema neprijateljima. To je ono čime se mi dičimo. I kažemo i upiremo u prstom i kažemo, to je naš poslanik. Jer danas zapamti, ovo shvati kao kratki uvod, jer danas nastoje da nam poremete sliku i ličnost poslanika sa selem u našim očima. Nastoje muslimani zbunti kazati da je poslanik sa selem pedofil, surov, ubica, terorista, zulumčar, ženio se puno i tako, koristi se ovi izrazi. Želeći zbunit neuki muslimanski svijet, do te mjeri da ti dođe čovjek koji kaže, pa stvarno ima me nešto čudno u tome, jel? Što je on tako suženio, iša mlada i tako, jel? Nešto je tu čudno. Jar. Čudna je samo jedna stvar, a to je da ti ne znaš ništa o životu poslanika sa sebe. To je čudna stvar. Padaš Allahu na seždu, a nije te sram to što nikad nisi pročitao siru poslanika sa sebe, što nikad nisi vidio kako on živio, odnosno da imaš cjelokupnu sliku iz njegovog života, nemoj dozvoli da ti neko uzme isječak od nekud i da i kaže evo ovo je život poslanika sa selem i ti prihvatiš. Ne, kazat ćeš halal ćeš, ali ja hoću cijelu sliku, pa da ja vidim. Jer kad vidiš cijelu sliku, ostaćeš zaprepašten. Najveći neprijatelji poslanika sa selem, kad vide cijelu sliku njegovog života, ostanu zaprepašten. Kaže, ja rabova insan nije bio odavde. Nije s ove planete, kod je od nekog drugog došao. Tako je bilo njegovo ponašanje poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Stoga želim da kažem nekoliko stvari zašto je poslanik sallallahu alejhi ve sellem milost svim svjetovima. Zašto je poslanik sallallahu alejhi ve sellem milost svim svjetovima? A ti nemoj da se osjećaš inferiorno, nemoj da se osjećaš ružno, nemoj da te stid što si njegov sljedbenik. Nego zapamti ove neke primjere i s ponosom i širi dalje. S ponosom, jer nemamo mi musliman čega da se stidimo. Zaista nemamo. Poslanikov sallallahu alejhi ve sellem nastup koji možda po najbolje oslikava njegovu milost prema ljudima koji su oko njega. Nekoliko ću ih navesti. Prvi primjer jeste primjer iz ranog doba poslanstva dok je bio još u Mekki. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Nakon što su ga Kurejš odbio u Mekki, nakon što je u Mekki postalo gotovo nemoguće da živi poslanik sallallahu alejhi ve sellem, preselio mu je Amidža Ebu Talib, koji je bio njegova zaštita, njegova viza i garant boravka u Mekki, da ga neće niko dirati. Zatim preseli njegova voljena supruga Hatidža. Hatidža koja je bila njegova unutrašnja pomoć i zaštita, jer kad se osami u kući, neko ko mu je davao podršku izbliza. Preseli i Hatidža. Poslanik sa oselinem odluči da ode u Tajf. Jedan gradić blizu Mekke, nekih dva dana hoda udaljen od Mekke, da tamošne ljude pozove u islam. Odnosno da im preuči ideju islama. Tada su Tajfom vladala tri insana. Umro im babo, a njih trojica ostali i nisu mogli god koji će preuzeti vlast, pa su se trojica bili na vlast i spreme na Benu Sepif. Kad je poslanik sa selem došao tamo, a poveo sa sobom svog posinka u taj vakat Zaid ibn Harise, dolazi u Tajf i sastaje se sa njima trojicu. I kad im je kazao u što ih poziva, njih trojica se ismijavaju s poslanikom sa selem. Zapamati, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je sad čovjek koji ima između 50 i 52 godine. Znači nije to neki dječačić, nego je to poslanik sallallahu alejhi ve sellem ima preko 50 godina, zreo čovjek, odrastao insan, Allahov poslanik. Dolazi kod njih i kad im je predočio ono što imao da kaže, kaže jedan od dve trojice, to Allah nije našao nikog drugog mimo tebe da pošalje. Baš tebe odabrao, ti budeš poslanik. Odnosno, jel, smijala se njim. Zatim drugi kaže, jel, ako si ti stvarno poslanik, onda meni ne priliči da pričam s tobom. A ako lažeš, onda mi opet ne priliči da pričam s tobom, ja sa lažljivcima ne pričam. I odbiju poslanika sa selem grubo. Smijaju se sa njim. Kaže na poslanik sa selem, ode od njih, izađe, počne priča sa ljudima o Tajfu, običan svijet sad. Kad je postalo opasno u Tajfu, odnosno kad su ovi osjetili da bi on mogao prodriti do nečih srca, narede onim sortama ljudi, ološ onaj, poznat, jel, uvijek ga ima svugdje, na svakom mjestu, nahuškaju njih da poslanika sa selem istjeraju iz Tajfa, iz Zaid ibn Haritha. I istjeraju iz Tajfa na surovi grub način, kamencama. Poslanik sa selem izranjava, jel, kamence dotakle njegov mubarek tijelo, krv se slijeva iz njegovo tijelo. Aisha radijallahu ta'ala anha kad ga je pitala jesi li doživio neki teži dan od bitke na Uhudu, on kaže jesam, tada kad sam išao u Tajf
To je bio težak dan za mene. Nakon što sam izišao iz Tajfa, poslanik sa selem pao u šok. U stanje šoka. I kaže, tek sam se osvijestio kad sam došao kod Karnu Thealib. To je mjesto udaljeno 15 ili više kilometara od Tajfa. Karnu Thealib. Znači, poslanik sa selem 15 km ide, ne zna za sebe. Ne zna što se desilo. To se tako desi i nama. Kad čovjek padne u veliku brigu ili nešto, jel, i treba da dođe do nekog mjesta, znamo se desi da profura, jel. Misa obuzet, neči. Tako je poslanik sa selem. Zašto? Povrijeđen mnogo. Što mu se ovamo desilo? Na tako grub način odbijen. Ismijan, sarkazam, sve oblik. Poslanik sa selem stane da se odmori. Kod jednog zida koji je pripadao Utbe i Šejbi ibn Rabije iz Mekke, Kurešević, jel, koji su bili mušjeci u taj vakat, ponude oni njemu preko svog sluge Adasa da se okrijepi grožđem. Poslanik sa selem sa njim vodio neku konverzaciju, Adas ostao zadivljen njime. Poslanik sa selem, pola situacije u kojoj on u šoku, dođe da se odmori, dođe mu čovjek da mu donese grožđe, da se okrepi. Poslanik sa selem uzme grožđe i kaže bismillah, stavi usta. Ovaj ga pita šta je to. On živi sa ovim mušicima, nikad nije čuo ovaj izraz, bismillah. Kad ga je pitao šta je to, kaže mu poslanik sa selem, odakle si ti? Kaže, ja sam iz Ninive. Kaže mu Adas. Kaže mu poslanik sa selem, iz grada mog brata Junusa. Pa mu kaže, Adas, kako ti znaš za Junusa? Niko ne zna za Junusa. Adas bio kršćanin. Kaže poslanik sa selem, Junus je moj brat. Junusa je progutala riba. Adas klekne pred poslanika sa selem i počne da mu ljubi noge. Počne da mu ljubi noge. Poslanik sa selem ga podigne, jel? Adas tad primi, prihvati islam. Zašto je, kaže, ovaj čovjek, ovo što on zna, to je došlo s izvora s kojeg su pili prethodni poslanici. Nema drugi. Nakon toga poslanik sa selem krene prema Mekke. Kaže, odjednom se iznad pojavi oblak koji me štiti od sunca. A kad sam pogledao iznad oblaka, vidio sam iznad njega Meleka Džibrila. Melek Džibril. Koji me poselamio i kazao, tvoj gospodar je čuo šta su ti rekli oni tamo. Evo. Čuo je šta su rekli. I zna kako su postupili prema tebi. Sa mnom je Melek zadužen za brda. O Allaho poslaniće, jel, sad ćete se on javiti. I odmah dok poslanik sa sebe, Melek zadužen za brda mu kaže, Esselamu alejke ja Rasulallah. Jel, tu sam. Poslao me gospodar, jel, da kaznim ove ovam. Pa ako hoćeš, samo reci. I prije što je poslanik sa sebe šta kazao, a ako želiš, kaže, ja ću na njih sklopiti ova dva brda. Jel? Sastavim dva brda i nema ih. Kaže mu poslanik sa sebe odmah, ne. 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 Ne da poslanik sa sebe da ih se kazni. Odbili ga, uvrijedili ga, kamencama ga natjerali, povrijedili ga. Tek zbog toga što im je nešto kazao, nije im ništa nažal učinio. Poslanik sa sebe ne da da ga šta? Da ih se kazni. To što je vidio meleke, to što je došao melek zadužen za brda i tako, to što nije neka posebna muđiza, odnosno na muđizu njegove reakcije. Čovjek pokazuje samilost i milost prema ljudima koji su ga sad tako grubo napali i istirali. E sad vidimo gdje smo mi tu. Znam si sebe, mene, u situaciji, jel, kad te neko povrijedi i tako, onda ti odmah nakon toga imaš priliku šta da se osvetiš. Za mnogo manje stvari ljudi se svijeti. Trnu bode nekoga, digni hampu. Trnom ga samo ubodeš. On bi se osvijetio ako može. I galamio do sudnjeg dana. A zašto poslanik sa selem reaguje ovako? Upravo zbog ovoga na početku sam ti kazao. Nema kod njega kibura ni sekunde. Nema. Nego on želi uputu tim ljudima. Želi im hajr. Samim tim reaguje ovako i kaže ne. Nadam se da će Allah iz kičmi ovih ljudi izvest potomke koji će Allah obožavati jedino njega i neće mu širk činiti. To ja očekujem inša Allah. Tek tako im poslanik sa selem sve halali.
ova apsolutna i nevjerojatna milost koju poslanik sa srnem ovdje pokazao u ovom momentu, nije vidjena nigdje drugo. Da neko ko ima priliku ovako od strane meleka potpomognut, da ih sravni sa zemljom, poslanik sa srnem se ne svijeti. Ne reaguje grubo, nego za neka, uputit će ih Allah subhanahu wa ta'ala. I nije ovo jedini put kada je poslanik sa srnem ovako reagovao prema svojim neprijateljima. U bitci na Uhudu, kad je poslanik s.a.v. doživio da se od njegovu naredbu ogluši nekolicina njegovih ashaba, pa da ih mušici malo potisnu, a poslanik s.a.v. u taj mah, on je nosio štit na sebi, jel, i kacigu za glavu, jel, koja je bila tad sastavljena od onih lanaca, ovako jedan spojen jedan na drugu u blizu, pa se to stavi na lice da štiti lice, pogodila ga, jel, strela, tako da je prekinula jedan od tih lanaca i zabio mu se u lice, poslaniku sa osrle. Pukla mu ova dva zuba naprijed. Poslaniku sa osrle. Krv mu se slijeva iz lice. Poslanik sa osrle se ispio na brdo, Uhud, iznad. Štite ga sahabi svojim tijelom. Ali onda njegova reakcija, odnosno ono što je on kazao, što je zadivljujući za nas danas. U takvoj situaciji kad prilazi ashab da mu izvadi to željezo koje mu se zabilo u lice, vadi mu zubima, da ga ne povrijedi, vadi mu zubima. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže gospodaru, smiluj se mom narodu, oni ne znaju. Oni ne znaju. Ovi što smo napali dole, Kureš, došli izveli vojsku i tako. Smiluj se gospodaru, oni ne znaju šta radi. Nema one reakcije burne, jel, joj, sad ćemo se mi vratiti, mi ćemo ovako njima pokazati, mi ćemo, nema. Kaj, Arab, smilujem se. Smilujem se, oni ne znaju. Ova blagost poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, upravo je natjerala veliki broj tih i mušrika da prihvate islam. I ne da ga prihvate, nego čovjek koji je dole bio među borcima Khalid ibn Walid, ne da ga sam prihvati islam, nego da ga prihvati srčano, da poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, tu stavi na srce i da ga čuva do kraja svog života. Tako, zbog ovih i sličnih reakcija koje je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, pokazivao prema svojim neprijateljima. E ako je ovako prema neprijateljima, e kako se onda poslanik sa osrlem ponašao prema prijateljima? Kako je onda udovoljavao svojim prijateljima, ahbabima koji su bili oko njega? O tome mi možemo samo sanjati za njih. Jer nas Allah nije počastio tom počašću kojem počastio njih. Da budu sa njim, poslanikom sa osrlem. Mi se nadamo i dovimo Allahu da će doći dan kad ćemo mi vidjeti poslanika sa osrlem. Da će doći dan kad će nas Allah uvesti u džennet. Da će sastanak biti kod Hauda, kod zrela poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Da će doći moment kad ćemo mi kročiti u džennet i približiti se poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i vidjeti ga. A neki su ljudi ga vidjeli na dunjaluku. Ne samo da su ga vidjeli, nego živjeli sa njim, osjetili svaku milost o kojoj ja govorim. Do te mjere da je svaki od njih mislio da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem njega najviše voli. Do te mjere. Svaki od ashaba misli da ga poslanik sallallahu alejhi ve sellem najviše voli. Zbog čega? Zbog njegovog odnosa prema njima. Zbog njegovog odnosa prema njima. Neću navoditi primjere ljubavi poslanika prema ashabima, jer ih ima mnogo. Nego ću navesti samo primjer poslanikov sa vselem odnosa prema djeci. Kako se odnosio poslanik sa vselem prema djeci i prema griješnicima. Naime, poznato je te predaje, neću ih navoditi, jer su vam uopće poznate, inšal, ne gubimo vrijeme na to. Da je poslanik sa vselem posebnu pažnju posvećivao djeci. Došlo je u predaji da je uzeo na jedno koljeno, stavio Usamu ibn Zejda i Hasana ibn Alija. Usama ibn Zejda i Hasan ibn Ali su bili vršnjaci, jel? Kad se rodili njih dvojica, poslanik sa srlem je uzeo jednog stavio na jedno koljeno, drugo na drugo koljeno. Ljubio ih i govorio poslanik sa srlem, gledajući, podižući glavu ka nebesima, gospodaru, ja sam se smilovao njima, odnosno ja sam milosti prema njima, osjećam ljubav prema njima dvojici. Smiluj im se i ti, o gospodaru. Umame bintu Zainab, unuka poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Poslanik bi je uzeo u naručje i klanio sa njim. Igrao se sa njim. Ljubio je poslanik sallallahu alejhi ve sellem da je vidio jedan beduin, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem tako ljubi. Pa kaže, mi nikad ne ljubimo svoju djecu. Šta mu kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Zar ja mogu nešto da uradim po pitanju toga što je Allah tebi srca izvukao rahmet i milost, samilost? Jel, ti si takav sirov u prirodi?
Ništa ja ne mogu po tom pitanju da učinim. Odnosno, ovo je dar od Allaha. Poslanik sa selem tako nastupa, želi da poduči ovaj umet, da kaže, pazite na emocije svoje djece i darujte im potrebnu ljubav. Darujte im potrebnu ljubav, jer će poslije to veoma bitno biti u njihovom šta daljem odgoju i rastu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem odnos prema, odnosno pokazivanje nevjerojatne milosti prema griješnicima. Prema griješnicima. Ono prvo što sam ti govorio, da čovjek kad pogriješi, dođe ti i kaže, prizna nešto. Kako poslanik sallallahu alejhi ve sellem reaguje? Dolazi mu čovjek koji je počinio grijeh i kaže, dok sam bio u svom bostanu, u svom, svojoj bašći, desilo se da je došla žena jedna i da sam ja sa njom imao kontakt. Imao sam sa njom kontakt, ne da smo počinili blud, ali sam je ja dodirivao i ljubio. I došao sam, kaj se poslanikom sa selem? Priznaje pred poslanikom sa selem ovakav grijeh. Nije zabilježeno reakcijama da je poslanik sa selem kazao, jel, buj se Allah, ti ću to uraditi. Ovo čovjek ashab, jel, vidi poslanika sa selem, ali pada u grijeh. Činjenica da su neki ashabi pali u grijeh, to je ders za nas. Da ti ne idealiziraš plaho brata muslimana kojeg vidiš. Nemoj nikog plaho idealizirati, misli da je idealan svako. Ne, osnova je da svako griješi. Osnova je da svako griješi i da svako pri sebi ima manjkanost i grijeha. Ali veoma bitno sad šta dalje nakon grijeha. Da li da nekog ti poguraš ka dole, nakon što je počinio grijeh, ili da mu pružiš ruku i podigneš ga. E tu se razlikujemo. Poslanik sa selem nikad nikog nije gurno dole. Veoma je bitna lekcija da je pazio poslanik sa selem na emocije ljudi koji su bili oko njega. Ovo je drž za sebe. Znači, emocije ljudi koji te okružuju, moraš misliti na njih. Znači, nije, ne može samo onako, ja sam ovakav, ja ti kažem, ubrke. Ne, ne, ne. Moram misliti na tvoje emocije. Moram misliti da li će te moja rečenca povrijediti. Da li ćeš se poslije moje rečence ti ružno i loše osjećati? Zato nekad prešuti određene stvari. Kao što Jusuf a.s. prešutio kad su mu došla na njegova braća, kad su se konačno sastali. Šta im kaže Jusuf a.s.? Hvala Allahu, kaže, koji me spasio iz zatvora. Ako kaže, hvala Allahu koji me spasio i sačuvao zatvora. A gdje su ga bacila braća? U bunar, nisu ga ne bacili u zatvor. U bunar ga bacili. Zašto im Jusuf ne spominje pred njima i ne kaže, jel, hvala Allahu koji me spasio iz bunara? Samo jedan razlog ima. A to je, nakon što sam ti halalio, pomirili se sad mi, više ne priliči da ti ja spominjem razlog zbog kojeg smo ja i ti bili, jel? Zašto? Ti ćeš sad loše ošćati. Odmah ćeš kazati u sebi, ja rabova mi nije halalio uopšte. Jel? Jusuf ali se nam im halalio, a onda kaže, alhamdulillah koji me spasio iz bunara u koju su me bacili neki ljudi, jel? Kako će se oni ošćati? To znaju da su oni bili. Nego odmah Jusuf to prešućuje, kao da se nije desilo. Zaboravlja tu stvari. Kao je Allah koji mi spasio zatvora. Zašto on nema veze sa zatvorom? Min ba'di en nezaga šeitanu bejni wa bejne ihvati. I to nakon što je, kaže, šeitan unio razdor između mene i moje braće. Jusuf a.s. stavlja sebe kao jednu stranu u sporu. Iako je on apsolutno nevin. Ali da bi njima bilo lakše, on sebe stavi kao jednu stranu u sporu. Jel? Jednaki smo. Jel? I ja sam pogriješ prava, mi prava meni, sad smo se pomirili tako. Ali veoma bitno da čovjek pazi na emocije ljudi koji su oko njega. Zato je poslanik sallallahu alejhi ve sellem isto ovako nastupao i pazio na emocije ljudi koji su oko njega. Pazio na emocije ljudi oko njega. Pogotovo na emocije žena koje su oko njega. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem pazio. Ovo je jedan bitan segment. Jel? Da čovjek pokaže samilost i milost, odnosno da preslika taj poslanikov sallallahu alejhi ve sellem milost koju on pokazivao prema svojim suprugama u svakodnevni život. Da čovjek ne bude surov prema svojoj ženi. Da čovjek ne bude surov prema svojoj ženi. Nego da pokazuje samilost kao što je to pokazio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Nije zabilježeno da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem se ikad derao na svoje žene. Nikad. Da je galamio na svoje žene poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ako nije ovo zabilježeno, onda je preče da nije zabilježeno šta? Da ih je udarao. Jel? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije udarao žene. Inače ne priliči muškarcu da udara nekog koji je slabiji od njega, jel? Generalno. Ne priliči muškarcu, to rade kukavice. To rade samo kukavice, jel? Oni koji su
malo, da kažem, ispod nivoa normalnog i zdravog muškarca, nego imaju određene vrste poremećaja kod sebe. Ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem u odnosu prema ženama nije reagao nikad burno. Šta više, u momentu kad je mogao da reaguje burno, nije reagao burno. Nego se pravio poslanik sallallahu alejhi ve sellem kao da se ništa ne dešava. Kao da se ništa ne dešava. A znate svi situaciju, jel, kad je Ajša razbila posudu od Safije, koja je poslala hranu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem to, mi ćemo kada to im sami reći, iskuliru. Jel. Smije se poslanik sallallahu alejhi ve sellem. On razbila, jel, ljubomoru pokazala, poslanik sallallahu alejhi ve sellem to prihvata ležerno. Jel, ležerno. Smije se poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I kaže, jel, posuda za posudu, hrana za hranu, jel, ova vaša majka ljubomorna. Jel, gledaj ti da prebaciš stvar na šalu. No, smiji se. Zubi nisu avret. Mnogi misle da mi bradine smatramo da je haram se nasmijati. Jel, na mu slučaju se smiješ. Jel. Imaš bradu, mora bi smrknut. Tako pokazuješ da si ti lav. Nije. Tako pokazuješ da ti nisi dobar musliman. Jel, smiji se. Kaže Enes ibn Malik, 10 godina sam bio s poslanikom sa selem, nikad ga nisam vidio da on je bio nasmijan. Znam se kako je to djelovalo na ljude oko njega. Osmijeh, poslanika sa selem. Optimizam. Uvijek je zračio optimizmom. I to je vrsta milosti prema onima koji su ga okruživali. Znam se da je poslanik sa selem crnjačio. Znam se idu ashabi na hendek. Idu na hendek da kopaju rov. Treba iskopati rov. Na njih ide armada vojske od 10.000. Njih je u Medini samo 3.000. Žega, sunce, upeklo. Te godine u Medini bila suša i glad. Hele, kakvi su iznureni. Teško im. I idu da kopaju rov. I došli tamo, počeli kopati, jel? Kaj, sam se, ma džaba mi je uradio. I nakon će nas oni sve pobiti. Bolje nas pobiju, jel, mi ležimo odmorni, nego da nas pobiju nakon što crknemo, jel, skopamo ovaj rok. Bolje mi to sve ostavimo. Nije ovako poslanik sa sebe crnjačio ljude. Pesimizam stvarno njima. Zašto? Zato što je znao da uljevanjem optimizma u njihova srca ima dosta pozitivnosti sad tu. Ali poslanik sa sebe reaguje skroz drugačije od očekivanog. Kad su kopali hendek, ispriječila se jedna stijena ogromna pred njima, poslanik sa sebe nastoje da je makne, odnosno kad je udario onom alatkom po kamenu, sjen je varnica. Poslanik sa sebe naravno nije bacio, to je kao ja rab džaba mi je ukopao, nećemo više džaba, slomi smo se na ovom suncu i tako, ne. Nego kaže poslanik sa sebe, a zapam da je žega, ovo namjerno spominjem, žega je, sunce, nije lahko kopat u hladu. Kamoli na žege, žedan, gladan. Iz druge jedne predaje znamo da su bili gladni svi. Hadis Džabira kod muslima, poduži malo hadis. Svi gladni bili. Poslanik sam selem bio gladan, svezu kamen tu. Ali opet poslanik sam selem šta? Ne crnjači. Ne zrači pesimizmom. Nego kaže ashabima, znate šta? Mi ćemo osvojiti Perziju. Sad mi kopamo da štitimo se od ovih vam da nas ne pobiju. Goli život branimo. Kaže poslanik sam, mi ćemo osvojiti Perziju. Što bi znači na samim stvari? Aha, ako ćemo osvojiti Perziju, znači smo pobijeti ove. Onda su ovi šta? Talaška. Mala maca za nas. Ako ćemo Perziju osvojiti. I tako je poslanik sa selem znao da obrizgavanjem pozitivne emocija u njih, optimizma i te stvari, pravi od njih ljude. I to je doza milosti poslanika sa selem prema umetu. Da nije nikad crnjačio. I još jedna stvar, nikad nije kuko. To zapamti dobro. Hadis kod Tirmizija, koji govori da poslanik sa selem nije se desilo, zapamti, da jednu noć u poslanikovoj kući bude viška brašna da se napravi koliko jedan ječmeni hljeb. Toliko imetka ima poslanik sa selem. Sumnja da neko sad od nas ima, jel, da ima problem s brašnom. Nikad se nije desilo da poslanik sa selem ima u kući viška od toga da se napravi više od jednog ječmenog hljeba. Nađi mi, tako ti Allah, jednu predaju. Otvori one najslabije hadijske zbirke, u kojima se nalaze one najslabiji hadisi. I nađi mi samo jednu predaju u kojoj stoji, poslanik sa selem je kazao, ja, Rab, kako ćemo sklopiti kraj s krajem? Ne može se ovako. Jo, je teško. Ne znam kako ću prvi dočekati. Jel? Nema takvih predaja, jel ne? Ja znam da nema. Zaista nema takvih predaja. Nigdje.
Nema kuknjavi, nema ništa. Jel je poslanik sa selem, njegova hedija nama, njegova velika milost prema nama, bila je da je svakodnevno ashabe odgajao na takav način da im obrizgaje optimizam i pozitiva. Nemoj kukat. Hoće to da ti kaže, imaš problem? Aha, em ti u Kur'anu rješenje. Ovdje. Kaže gospodar svjetova na jeziku Jakub a.s. Innama ešku bethi wa huznije ila Allah. Imaš problem neki. Fali nešto. Ja svoj jad i svoju tugu iznosim pred Allah. Iznosim pred onoga koji može pomoći. Ne pred ljude. Zašto ne pred ljude? Zato što te ljudi samo znaju još više dotući. Danas, ja sam to mi nazvučio. Kad brat jedan govori kako je teško stanje, nema se, baba mu ne radi, teško im je mnogo i tako, a brat tu do njega odmah kaže, fa Allah nam Allah dao, mi imamo firmu i tako, mi razvaljujemo i tako ljubav. Ugnjete ga, brat. Ovaj se, čovjek došao da plaće. Zašto? Pa, ja govorim kako nemam ništa, a ti doći, ja mi imam firmu, planiramo proširenje posla i tako. Kako to djeluje na tebe? Ama to te polomi unutra. Lomiš mi emocije. Polomi me. A nemoj to raditi. Poslanik sa sedem nije tako to radio. Nego je uvijek zračio optimizmom. Bez kuknjave i bez ičega. I nemoj se redat ljudima. Zbog čega naletješ na ovakvog? Koji će ti samo težat stvar. Koji će ti samo težat stvar, neće ti pomoći. Nego imaš problem, ešku, besi, vahuzni, Allah. Ja svoju tu unosim pred Allah. Tako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem nastupa. Ali jedno pitanje za kraj. Zašto je poslanik sa sebi ovakav? To je pitanje o kojima ja i ti se moramo razmisliti. Dobro, sve što sam ja rekao, ti možeš klimiti glavom i reći to je tako. Nemaš potrebe da se protiviš jer jesi tako. A što je tako? To je sad pitanje. Aha, on je bio takav mažan. Da li je to samo zato zbog toga što je on bio poslanik, pa mu to Allah dao u blizgom u srce, jer on je takav, mi ne možemo biti takvi, da se pomirimo s tim? Ne, nije tako. Nije zbog toga. Nije zato što je on bio poslanik pa je ovakav. Ne. Moji drugi razlozi, zbog čega je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ovako nastupao. Razlog i odgovor na ovo pitanje, zašto je on bio ovakav. Ne samo da je bio milostiv prema ashabima, prema nevjernicima, prema mušicima, prema djeci, prema ženama i tako, i primjere koje sam spomenuo, nego i druge osobine koje je pokazivao. Zašto? To je pitanje za tebe i za mene da razmislim. A išao da ću ti ja odgovor. Samo zbog jedne stvari. Ovo sve o čemu sam ti ja govorio, govori o veličini ahlaka poslanika sallallahu alejhi ve sellem. To je njegov huluk, ahlak. Njegov moral je takav, odnosno čud njegova je takva. Čud njegova je takva. Aisha radijallahu ta'ala kada je bila upitana kakav je bio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kakav je njegov bio moral, njegova čud, šta je odgovorila? Kur'an. Kaže, evo, kane huluku vel Kur'an. Zbog Kur'ana je on bio takav. Jel da ne bi bilo pošteno da je on bio takav samo zato što je eto on od Allaha tako dobio darove, u njegovo srce je ubrizgano to, on je takav, mi ne možemo biti. Ne, zbog Kur'ana je on takav. Zbog Kur'ana je on takav. Kur'an ga odgojio. Allahova knjiga ga načinila ovakvi. Zato sad ja i ti možemo vrlo lahko izvagat i vidit gdje smo ja i ti. Koliko se udaljiš od Allahove knjige, toliko se ti udaljiš od svih ovih pozitivnih osobina koje su srču. Koliko se približiš Allahovoj knjizi, toliko budeš i milostiv, i samilostav, darežljiv, plemenit, koji god ćeš pozitivno sobe. Ali Kur'an, tu je odgovor. U Kur'anu je odgovor. Zato je Kur'an, šta? Ruh, duša. Duša svakog pravog istinskog vjernika. I ne samo duša, nego i svjetlo. Svjetlo. Kaže Allah u Kur'anu, وَكَذَلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ رُوحًا مِنْ أَمْرِنَا. Mi smo tebi od nas objavili ruh. Allahu knjigu, ruh. Da hodaš ovim dunjalukom, kročiš. Da budeš među onima koji su živi. Jer kad povučeš ovaj ruh iz tijela, ostane samo tijelo koje ide pod zemlju. Nažalost, mnogi danas hodaju, a nemaju ruha u sebi. Mnogi vjernici i praktičari koji Allahu padaju na sebi, nemaju ruha ovog u sebi. Zašto? Udalje se od Allahove knjige. Udalje se od Allahove knjige. Stoga zapamti, da tvoja bliskost sa Kur'anom samo govori jednu stvar. O tvojoj bliskosti sa Allahom. I odatle ćeš ti iscrpiti i postati ovakav. Neće te učiniti milostivim,
ovo što si čuo sad, jer ljudi, ja sam postao sam jesam. Ne možeš, zapamti. Jer cilj predanja nije to. Ja kao, vidi kakav sam bio, budi ti takav. Ne možeš biti takav, to zapamti. Možeš pokušati, biti sad kad dođeš kući, jel, prema ženi blagi, milostivi, fini, sutra već nećeš biti. Zašto? Ako si se udalio od Kur'ana. Ali cilj je da budeš uvijek takav. Kad poslanik sam uvijek bio takav. Okane hulukuhu al Kur'an. Njegov huluk je bio Kur'an. Ali gdje je kvaka? Zašto mi? Mi čitamo Kur'an. Ali opet ništa. Nije poenta samo da ga čitaš. Treba ga razumjeti. E tu se nalazi srž problema. U razumijevanju Allahove tebareke ve taala knjige. Tedabur. Razmišljanje, duboko razmišljanje o Allahovim ajetima. O porukama Allahove knjizi. Zapamti, to je ono što će preoblikovati tvoje srce. Kad budeš razmišljao o Allahovim ajetima. Kad budeš svakodnevno čitao Allahovu knjigu i pronalazio u njoj ajete koji će dirati i dodirivati tvoje srce. A zapamti, nasumičnim otvaranjem Allahove knjige ovako. Naćeš uvijek neki ajet koji bi trebao da dirne tvoje srce. Naćeš uvijek nešto iz Allahove knjige o čemu se može razmišljati. O čemu ti možeš da razmišljaš i da popraviš svoje stanje. Hele, ako hoćeš da budeš blisko poslaniku, nemoj sebi plaho umišljati kada tijelo od troca promijeniti. Nećeš. Moraš promijeniti svoj odnos prema Allahove knjizi, pa će se onda promijeniti tvoje ponašanje prema drugima. To zapamti. Jer je poslanik sallallahu bio čovjek koji je bio najbliže Allahove knjizi. Najviše učio Allahovu knjigu. Najviše slušao Allahove knjizi. Knjigu. Najviše razmišljao Allahove knjizi. Zašto smo mi danas ovakvi, jel? Da imaš čovjeka koji i klanja i posti i sve on sunete primjenjuje i tako, ali je surov u poslovanju. Surov kad posluje s nekim. Hoće i prevariti, slagati, zakasniti ovo i sve živo hoće. Zbog čega? Daleko od Kur'ana taj insan. Možeš ovakvi drsova hiljadom preslušati možda. I primjer s poslanikovog života. Sve ove primjere može napamet naučiti. I ništa ga to neće promijeniti. Sve dok se ne vrati na Allahovu knjigu. Jer zapamti, ona mijenja tvoje srce. Jer ovo došlo do Allaha. Ovo došlo da bude do sudnjeg dana ovdje među nama. Da se uvijek možemo vratiti na njega. Da uvijek možemo svoje srce uplemeniti Kur'anom. Zato nemoj zaboraviti na Kur'an. Nemoj dozvoliti prođe dan da ne pogledaš u Allahovu knjigu. Jer će na sudnjem danu ovaj Kur'an biti dokaz pred tebe. Imaš i prijevod Kur'ana. Dostupan ti danas su više verzije. Imaš od ovog, imaš od onog i tako. Nemoj dozvoliti da Kur'an, taj koji je pred tobom, da ti ne otvoriš taj Kur'an, ne pročitaš prijevod. Jer zapamti, ništa srca ashaba nije učinilo mehkim, poniznim i pokornim pred Allahom kao Kur'an. Kao Allahov govor. Najveličanstveniji govor koji postoji. Zato je iluzorno misliti da će neko se promijeniti samo zato što je čuo neki ders, čuo neki zanimljivi primjer poslanikovog života sa sallam. Zašto? Zato što mi čujemo i primjera na stotine. Mi se moramo podsjećati na ovo, jer ako se ne podsjećali, onda bilo naše stanje i gore. Ali zapamti, promjena dolazi od tebe iznutra. Kad srce svoje okreneš ka Kur'anu, kad osjetiš ljubav prema Allahovoj knjizi, kad osjetiš da ti Kur'an fali, kad osjetiš da uživaš u momentima provedenih sam sa Kur'anom, kad te niko ne vidi, kad niko ne zna da ti učiš Allahovu knjigu, kad si možda sam u kući zatvorio si sva vrata i ugasla se svjetla i ti uzeo Allahu tebareke ve taala knjigu da negdje u krajičku sobi čitaš, znaj dobro da taj Allahov govor mora ostaviti trag na tvoje srce. Mora te promijeniti. Moraš osjetiti nešto u svojim prsima, promijenu, da će se srce malo pomakjeti. Kad čuje riječi gospodara svjetova, لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. A da smo mi ovaj Kur'an objavili kakvom brdu, ti bi vidio da ono puno strahopoštovanja, jel drhti pred Allahom. Sad da srce ne zadrhti pred govorom gospodara svjetova. To je ono što će promijeniti insana. To je ono što će promijeniti insana, što će donijeti prevagu u tvoj život. Znači tvoja bliskost sa Allahovom knjigom. Hele, nemoj da bude ovaj des koji svaki stoti koji si ti čuo do sad. Nego daj da od sutra ili danas bude promjene. U vidu tvoje veze sa Kur'anom. Na sebi uvedeš u svoj život
i fiksiraš vrijeme kad ćeš čitati Allahovu knjigu. Zapamti, ako vrijeme ne fiksiraš, zaluti se. Nego fiksiraj vrijeme i kaži ja odvajam vrijeme za Kur'an tad. I to je moje posebno vrijeme. Nemoj biti kao oni koji uče Kur'an kad uhvate vakta. To znači da je Kur'an nebitan, pa kad uhvate vakta onda čitaju Kur'an. Ne. Nego ti kažeš najkorisnije, najbolje vrijeme poslije sabaha, ja odvajam da pročitam jedan džuz Allahove tebareke ve taala knjige. Tek tada možeš očekivati promjenu. Tek tada možeš se nadat da ćeš imati neki od osobina poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Mimo toga, zaludan je sav govor. Primjeri se čuju i zaborave. Ali ono što će tebe promijeniti, utjecat na tebe, jeste svakodnevno druženje sa Allahovom knjigom. Jer će tek tada tvoje srce početi da se mijenja i da radi one stvari koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem radio. Jer zapamti, on nije bio ovakav osim zbog toga što je bio blizak sa Kur'anom, odnosno zbog toga što je Ajša kazala da je njegov huluk cijeli, njegovo ponašanje bio Kur'an. Ja molim Allah tebareke ve taala da nas uči na onih koji će razmišljati o kur'anskim porukama, na koji će Kur'an utjecat i djelovat, a da će to polučiti rezultate u praktičnom djelovanju našem odnosu sa ljudima oko nas, sa onima koji su nam bliski i daleki, da bi oni na nama vidjeli promjenu i da bi oni na nama vidjeli islam, jer samo onda kad se islam bude očitovao na nama, tek tada se možemo nadati promjenama u društvu na bolje. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa jazakumullahu khair.